Krenuli smo ka crkvi gde se nalazi Lazarov grob, koga je Isus Hristos vaskrsao. Inače, Lazar je bio brat dobrih prijateljica Gospoda našega, Marije i Marte. Evo, Lazar Tomb, to je ovde, braće i sestre. Inače, interesantan podatak je da ovo drže trenutno muslimani i da naplaćuju ulaz. Njima je to pripalo, kako i zašto ne znam, ali eto, čisto da znate i taj podatak. Evo ovde uzimaju pare za ulaz. Malo čudno, zašto su ovde muslimani koji naplaćuju ulaz u crkvu gdje se nalazi grob Lazara, ali dobro, Bogu hvala što smo ovdje, ja sam jako srećan i jedan veliki pozdrav i blagoslov ovdje iz Izraela za mesta gdje je Gospod vaskrsao Lazara i vašeg brata Dejana Stankovića, kralja. Bog vas blagoslovio. Eno ga je golub gore, pogledajte. Ništa nije slučajnost. A golub mene uvijek prati na svetim mestima. Slava Bogu. Slušanje Svetog Evanđelja, Gospoda Boga molimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slušanje Svetog Evanđelja po Jovanu. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Bijaše pak neki bolesnik Lazar iz Vitanije i sela Marije i Marte, sestre njezine. A Marija, čiji brat Lazar bolovaše, bješe ona koja je pomazla Gospoda mirisom i ubrisa noge njegove svojom kosom. Onda sestre posmaše k njemu govoreći, Gospode, evo boluje onaj koga ti ljubiš. A kad ču Isus reče, ova bolest nije na smrt nego na slavu Božiju, da se Sin Božiji proslavi kroz nju. A Isus ljubljaše Martu i sestru njezinu i Lazara. Pa kad ču da je bolestan, kada ostade 2 dana na mjestu gdje bješe. Poslije toga reče učenicima, hajdemo opet u Judeju. Rekoše mu učenici, ravi, sad Judejci tražahu da te kamenuju, pa zar opet ideš onamo? Isus odgovori, nije li 12 časova u danu, ko danju ide ne spotiče se jer vidi svjetlost ovoga svijeta. Ako ide noću spotiče se jer nema svjetlosti u njemu. Ovo kaza i potom im reče, Lazar, prijatelj naš, zaspao je, no idem da ga probudim. Onda rekoše učenici njegovi, Gospode, ako je zaspao, ustaće, a Isus im bješe rekao za smrt njegovu. Oni pak mišljahu da govori o počinku sna. Tada im Isus reče otvoreno, Lazar umrije. I milo mi je zbog vas što nisam bio ondje da vjerujete, nego hajdemo njemu. Onda Toma, zvani Blizanac, reče ostalim učenicima, hajde i mi da pomremo s njim. Kad pak dođe Isus, nađe ga on već 4 dana u grobu. A Vitanija bješe blizu Jerusalima oko 15 stadija. I mnogi od Judejaca bijahu došli Marti i Mariji, da ih tješe za bratom njihovim. Kada pak Marta ču da Isus dolazi i iziđe pred njega, Marija se jeđaše doma. Onda reče Marta Isusu, Gospode, da si ti bio ovdje, ne bi umro brat moj.
ali i sada znam da što god zaišteš u Boga, da će ti Bog. Reče joj Isus, vaskrsnuće brat tvoj. Marta mu reče, znam da će vaskrsnuti o vaskrsenju u posljednji dan. Isus joj reče, ja sam vaskrsenje i život, koji vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. I svaki koji živi i vjeruje u mene, neće umrijeti vavijek. Vjeruješ li ovo? Reče mu, da Gospode, ja vjerujem da si ti Hristo, Sin Božji, koji dolazi u svijet. I ovo rekavši, otidete zovnu tajnu Mariju, sestru svoju, rekavši, učitelj je došao i zovete. Ona kako ču ustade brzo i otide k njemu, jer Isus još ne biješe došao u selo, nego bijaše na onome mjestu gdje ga srete Marta. A judejci koji bijahu sa njom u kući tješakuje, kada vidješe Mariju da brzo ustade i iziđe, pođoše za njom govoreći da ide na grob da plače ondje. A Marija čim dođe gdje bješe Isus i vidje ga, pade pred noge njegove govoreći mu, Gospode, da si ti bio ovdje, ne bi umro moj brat. Onda Isus kada vidje gdje plače i gdje plaču judejci koji dođoše s njom, potrese se u duhu i sam se uzbudi. I reče, gdje ste ga metnuli, rekoše mu, Gospode, dođi da vidiš. I u Isusu udariše suze. Onda judejci govorahu, gle kako ga ljubljaše, a neki od njih rekoše, ne mogaše li ovaj koji otvori oči slijepome učiniti da i ovaj umre. A Isus se opet potrese u sebi i dođe na grob, a to bijaše pećina i kamen ležaše na njoj. Isus reče, sklonite kamen. Reče mu Marta, sestra umrloga, Gospode, već zaudara, jer je 4 dana u grobu. Reče joj Isus, ne rekoh li ti da ako vjeruješ vidjet ćeš slavu Božiju? Tada skloniše kamen gdje ležaše mrtvac. A Isus podiže oči gore i reče mu, Oče, blagodarim te što si me uslišio. A ja znadok da me svakda slušaš, nego rekoh naroda radi koji ovdje stoji, da vjeruju da si me ti poslao. I ovo rekavši viknu gromkim glasom, Lazare, iziđi napolje. I iziđe umrli uvijen po rukama i nogama pogrebnim kovojima i licem ubrusom povezano. Isus im reče, razriješite ga i pustite, neka ide. Onda mnogi od judejaca koji bijahu došli Mariji vidjevši šta učini Isus, povjerovaše u njega. A neki pak od njih otidoše farisejima i kazaše im šta učini Isus. Slava tebi je, Gospodi, slava tebi je. Bože, po veličini milosti Tvoje i molim Ti se usliješi, pomilujem. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Da se molimo za milost, život, mir, zdravlje i spasenje svih ovdje prisutnih i onih koji putuju, i za njihovo spasenje pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Bože naši, pomiluj nas. Amin. Vajstinu vaskrese. Ulazimo u Lazarov grob. Dejane, snimam te. Sliku si napravila je? Yes. Hvala. Hvala, Bogu. Dejo, okreni se. Ruč se tamo.
Braći i sestre, Gospod naš Isus Hristos stajao je baš ovde kada je vaskrsao Lazara iz mrtvih. Evo, sad ću da vam pokažem, ovde dole je grobnica gdje je bio sahranjen Lazar, a Isus je stajao otprilike baš ovde na ovom mestu i rekao je: Lazare, ustani, jel tako? Da. Šta je rekao Isus još na ovom mestu? Lazare, ostani, evo tamo napisano. Jel tako? Tako je. Evo, sad ćemo da pokažemo. Der Tod ist verschlungen in den Sieg. Smrt je pobeđena. Tako je. Smrt je pobeđena, Hristos voskrese i sa ovog svetog mesta svima vama koji gledate želim Božji blagoslov i da Gospod i vas vaskrsne od svih vaših problema i briga i muka i bolesti. Pozdrav od vašeg brata Dejana Stankovića, kralja, nekada kralj, sad nažalost više nemam emisiju pa nisam, ali i dalje mislim na sve vas koji ste gledali Ludu kuću i emisiju moju i Kraljev show i koji ste pratili. Jedno veliki pozdrav iz mene za vas. Sa ovog svetog mesta gdje je stajao Gospod naš Isus Hristos. Braći i sestre, ne znam kako da podelim utisak sa vama, prosto nemam reči. Tolika blagodat se osjeti na mestu gde je Gospod naš Isus Hristos vaskrsao Lazara i podario mu novi život. Ja sam nemam reči, ne mogu da vam opišem. Mnogo lep osjećaj. Slava Bogu. Pozdrav s Kamile i jedna slika sad. Foto! Može slika. What?